počinju vesti radio televizije Stara Pazova za 24. jul. Danas su u velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi svečano uručeni ugovori o dodeli građevinskog materijala izbeglim licima i to za 38 porodica izbeglih sa teritorije Hrvatske i Bosne i Hercegovine sa prebivalištem na teritoriji Staropazovačke opštine. Ovo je deo regionalnog stambenog programa u Republici Srbiji za trajno rešavanje stambenog pitanja. U pitanju je zajednički višegodišnji program Republike Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Republike Hrvatske. Sprovodi se uz podršku OEBS-a i UNHCR-a i Banke za razvoj Saveta Evrope, a finansiran je najvećim delom sredstvima Evropske unije, također Sjedinjenih američkih država i brojnih evropskih zemalja. U programu učestvuje više od 100 gradova i opština u Srbiji, među kojima je i opština Stara Pazova. Ugovore o paketima građevinskog materijala u vrednosti do 9.000 evra korisnicima su uručili predstavnici lokalne samouprave, državnih i međunarodnih organizacija, također pojedinih zemalja donatora. Izgradnja novog postrojenja aglomeracije u Železari Smederevo počela je danas, a kamen temeljac za pogon u koji će biti uloženo ukupno 120 miliona dolara položili su predsednik Srbije Aleksandar Vučić i predsednik kompanije HBIS Tank Steel i HBIS Group Serbia Vanka Laniju. Svečanoj ceremoniji prisustvovali su i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović, ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić, ministar za zaštitu životne sredine Goran Trivan, ambasadorka Kine u Srbiji Chen Bon, radnici Železare, gradonačelnica Smedereva Jasna Avramović. Buduće mame će pre nego što otvore trudničko bolovanje u radnoj knjižici morati da imaju najmanje godinu dana staža kako bi ostvarile pravo na naknadu u skladu sa zaradom koju su primale, pišu novosti. Granica će biti postavljena na 12 meseci izmenama važećeg zakona koji je propisao da je za puni iznos bolovanja neophodno 18 meseci neprekidnog rada. Radna grupa na čijem je čelu bila ministarka bez portfelja Slavica Đukić-Dejanović zaključila je da bi izmenama propisa trebalo da budu obuhvaćene mame preduzetnice, one koje su radile kraće od 6 meseci i dame koje su ostale u drugom stanju u prvom mesecu radnog staža. 43 dece iz hraniteljskih i porodica slabog materijalnog stanja otputovalo je sinoć na letovanje u Baošiće. Narednih 10 dana bit će smešteni u odmaralištu Crvenog krsta Srbije. Ovo je već treća godina kako Centar za socijalni rad u saradnji sa Crvenim krstom, a uz podršku opštine Stara Pazova, organizuje odlazak na more za decu iz ove opštine, gde ih očekuje odmor, ali i niz aktivnosti, između ostalog i škola plivanja. Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine organizuje sutra akciju dobrovoljnog davanja krvi kada će se ispred zgrade Skupštine opštine od 8 do 14 časova nalaziti transfuziomobil Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Pozivaju se dobrovoljni davaoci da se odazovu akciji jer u letnjem periodu su uvek izraženije potrebe za jedinicama krvi, a usled godišnjih odmora manji je odziv davalaca. Podsećamo, dobrovoljno davanje krvi sa ciljem spašavanja ljudskih života je human čin i zasniva se na principima dobrovoljnost, anonimnost, neplaćenost i solidarnost, jer dati krv znači pokloniti život. Još jedan u nizu koncerata u okviru Pazovačkog kulturnog leta 2019. bit će održan sutra u Belegišu, kada će u centru mesta sa početkom u 21 čas nastupiti grupa Gara Visokak. Nakon nastupa u Vojki, ovaj bend će i stanovnike Belegiša obradovati akustičnim zvucima muzike sa motivima Srema i Vojvodine. Opština Stara Pazova u narednom periodu organizovaće još nekoliko besplatnih koncerata na otvorenom u mestima opštine u toku letnjeg perioda. Kraj jula i početak avgusta bit će u znaku Dana opštine, za kada su također u najavi brojni muzički i zabavni programi. Sutra sunčano i toplo, vetar slab severni, najniža temperatura od 14 do 20, dnevna od 24 do 31 stepena. I toliko za današnje vesti. Vama hvala na pažnji. Prijetan ostatak dana.